hoće li novinari ostati bez krivično-pravne zaštite. Do sada podneto oko 150 zahteva za jednokratnu novčanu pomoć porodiljama, a koja se dodeljuje iz opštinskog budžeta. Raspisan konkurs za dodelu opštinske novčane nagrade najboljim studentima i srednjoškolcima. Inflacija u novembru u odnosu na isti mesec prošle godine 11,9%. Najviše je za ovih 12 meseci poskupela hrana 17,1%. U sredu kiša sa susnežicom i slabim snegom. Temperatura će se tokom većeg dela dana kretati od 0 do 4 stepena. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Mirela Fazlić. Udruženje novinara Srbije protestuje zbog ukidanja krivično-pravne zaštite novinara, koja je do sada postojala u Krivičnom zakoniku. U predlogu Krivičnog zakonika koji je Vlada Republike Srbije uputila na usvajanje Skupštini Republike Srbije, član kojim je krivično-pravna zaštita novinara bila izjednačena sa krivično-pravnom zaštitom službenih lica je izbrisan. Ovim članom za ugrožavanje sigurnosti novinara na radnom zadatku, odnosno lica koja obavljaju posao od javnog značaja informisanjem, bila je zaprećena kazna zatvora od 1 do 8 godina. Predloženim rešenjem novinari ostaju bez ove zaštite. Novinari su ugroženi, oni moraju da budu posebno zaštićeni zato što rade posao koji je od posebnog društvenog interesa i zato što ih napadaju zbog posla koji rade. I zato mislim da je zaista nesrećna formulacija koju je predlagač izmena Krivičnog zakonika upotrebio, da se to mora izbaciti kako ne bi bila diskriminacija običnih građana, jer eto kao novinarima je bolje nego običnim građanima. To stvarno nije fair i to je nesrećno rečeno. Ja moram da priznam da sam bio zaista iznenađen, jer ne vidim nikakav važan razlog da se ova odredba Krivičnog zakonika menja, niti u stvarnosti, niti u nekakvom legislativnom okviru. Ne prepoznajem motiv koji bi bio dovoljno razložan da se ovakva jedna odredba izbaci, sem ako zakonodavac nije hteo da pošalje neku poruku novinarima. Udruženja novinara su danas dostavila svoj predlog amandmana Socijalističkoj partiji Srbije i očekuju podršku u ovoj svojoj borbi. Pozivaju i druge političke stranke da podnesu amandman na predlog izmena Krivičnog zakonika, koji bi novinarima omogućio bolju krivično-pravnu zaštitu s obzirom na to da obavljaju posao od javnog značaja. Na 5. sednici Skupštine opštine usvojena je odluka o dodeli jednokratne novčane pomoći porodiljama koje imaju prebivalište na teritoriji opštine Prijepolje. Odseku za društvenu brigu o deci do sada je podneto već oko 150 zahteva. Da preda zahtev za novčanu pomoć sa majkom i bratom došao je i 6-mesečni Esmer. Deci nikad para dosta, za decu uvek treba dosta. Odlukom koju su usvojili odbornici predviđena je novčana pomoć svim porodiljama u 2012. godini i to 25% od prosečne zarade u Republici Srbiji. Trenutno ona iznosi oko 10.000 dinara. Prema podacima Odseka za društvenu brigu o deci u ovoj godini je doneto 326 rešenja o isplati roditeljskog dodatka, pa se očekuje i toliko zahteva za pomoć iz opštinskog budžeta. Usvajanje ove odluke obradovalo je roditelje. Drugo dete po redu, a puno mi znači stvarno. Jesi inače nezaposlena? Nezaposlena. Svaka pomoć je dobrodošla, šta ja znam, ali ok, zaposlen sam, radim, privatno radim svoj salon, a svaka pomoć dobro dođe, pa rekao da se raspitam, da vidim kako i šta ide. Sve žene koje su se porodile ili će se poroditi u 2012. godini, a imaju prebivalište na teritoriji opštine Prijepolje, mogu podneti zahtev za dodelu jednokratne novčane pomoći. Odsek za društvenu brigu o deci u roku od 15 dana od prijema zahteva dužan je da svojim rešenjem utvrdi iznos pomoći porodilji i dostavi ga opštinskoj upravi, koja je dužna da u roku od 15 dana od dana dobijanja rešenja isplati novčanu pomoć.
Na poslednjoj sednici Skupštine opštine usvojene su i odluke o dodeli jednokratne novčane nagrade učenicima srednjih škola, mladim talentima i studentima. Konkursi su raspisani i otvoreni su do 25. decembra. Prvi put naša opština vrednuje i nagrađuje rad i uspeh najboljih studenata iz naše opštine. Ako studije traju 4 godine, mogu konkurisati studenti zadnje 2 godine svojih studija. Ukoliko studije traju 5 godina, mogu da studenti konkurišu također zadnje 2 godine ulaze u obzir. Nisu obuhvaćene sve grupacije, mislim sve godine studija, iz razloga zato što je malo financijskih sredstava, nedovoljno. Ipak je ovo početak, pa je bolje početi od nečega. Prosek ide od 8.50 pa do 10.00. Novčana nagrada sleduje i najboljim srednjoškolcima. To uglavnom mogu biti učenici, znači, koji su dobitnici jedne od nagrade u okviru nekog nastavnog predmeta u okviru Ministarstva prosvete Republike Srbije, da li je to okružno, međuokružno ili republičko takmičenje. Također se boduje njihov uspeh. Do prošle godine postojao je opštinski fond za mlade talente iz koga su učenici dobijali mjesečne stipendije. Da li će se sada sve završiti sa jednokratnom nagradom? Sve zavisi koliko bude imalo sredstava, ovo više nije stipendija, ovo je jednokratna novčana pomoć, kako studentima, tako i učenicima. Ukoliko bude imalo, oni mogu da dobiju do 10 puta jednokratnu novčanu pomoć. Bliže informacije o uslovima konkursa mogu se dobiti na sajtu opštine kao i u opštinskoj upravi, gde se dostavlja i tražena dokumentacija. Potrošačke cene u novembru ove godine u odnosu na isti mjesec prošle godine povećane su za 11,9%. Među robom i uslugama čije kretanje cena prati Republički zavod za statistiku, najviše je za ovih 12 mjeseci poskupela hrana, 17,1%. Cena povrća povećana je za čak 32%, meso je poskupelo za 24,5%, voće za 23,8%, a mlijeko, sir i jaja za 13%. Za bezalkoholna pića trebalo je ovog novembra izdvojiti 15,7% više novca nego pre godinu dana. Odeća i obuća poskupeli su za 6,6%, a prevoz u putničkom drumskom saobraćaju za 17,7%. Rekord drži duvan koji je skuplji za 37,4%. Danas je počela isplata posljednje ovogodišnje rate socijalne pomoći za najugroženije penzionere u Srbiji. Penzioneri koji imaju penziju manju od 15.000 dobit će 4.000 dinara. Isplata posljednje rate ove, kako je nazvana 13. penzije, najavljena je za kraj aprila 2013. godine. Kiše sa susnežicom i slabim snegom bit će i u sredu. Temperatura će se tokom većeg dela dana kretati u intervalu od 0 do 4 stepena. Slične vremenske prilike prognozirane su i za naredne dane. Do 21. decembra uz povremene padavine srednja dnevna temperatura bit će u granicama ili nešto ispod proseka od minus 2 do 4 stepena. U periodu od 22. decembra do 3. januara, uz češću pojavu padavina, srednja dnevna temperatura bit će u granicama ili nešto iznad višegodišnjeg proseka od 2 do 5 stepeni. Novu godinu dočekat ćemo u snežnom ambijentu jer meteorolozi sneg najavljuju za 22., 23., 30. i 31. decembar, kao i 2. januar. Ovog decembra u S-Commerce-u Hello Multivitamin liter i po 69 dinara, Pascalin Kafa Gold 100 grama 77 dinara. Srećna slava! U nastavku sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Hoće li novinari ostati bez krivično-pravne zaštite? Do sada podneto oko 150 zahteva za jednokratnu novčanu pomoć porodiljama, a koja se dodeljuje iz opštinskog budžeta. Raspisan konkurs za dodelu opštinske novčane nagrade najboljim studentima i srednjoškolcima.
Inflacija u novembru u odnosu na isti mesec prošle godine 11,9%. Najviše je za ovih 12 meseci poskupela hrana 17,1%. U sredu kiša sa susnežicom i slabim snegom. Temperatura će se tokom većeg dela dana kretati od 0 do 4 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite uz program Televizije Forum. Prijatno!